U današnjem video radu analiziram prvu borbenu upotrebu francuskih višenamenskih borbenih aviona Mirage 2000 5F za presretanje ruskih krstarićih raketa u Ukrajini. Naime, ukrajinsko ratno vazduhoplovstvo je 7. marta ove godine prvi put potvrdilo operativno raspoređivanje borbenih aviona Mirage 2000 5F u Ukrajini. Ovi avioni su učestvovali u odbijanju ruskog raketnog napada na kritičnu infrastrukturu. Njihovo korišćenje uključivalo više sredstava protivvazduhoplovne odbrane, uključujući raketne sisteme tipa zemlja-vazduh, mere protivelektronske borbe i borbene avione. Ove aktivnosti označavaju prvu zabeleženu operativnu upotrebu aviona Mirage 2000 5F od strane Ukrajine od njihovog transfera iz Francuske. Tokom noći ruske snage pokrenule su kombinovani raketni i bespilotni napad na postrojenje za eksploataciju gasa i drugu infrastrukturu. Ukrajinski radarski sistemi pratili su 261 pretnju u vazdušnom prostoru, uključujući 67 raketa i 194 bespilotne letelice. Ruska raketna komponenta koja je korišćena u napadu se sastojala od 35 krstarećih raketa H-101, odnosno H-55SM, 8 krstarećih raketa Kalibr, 3 balističke rakete Iskander-M, 4 rakete zemlja-vazduh S-300 koje se koriste u ulozi napada na ciljeve na zemlji i 8 raketa H-59, odnosno 69, lansiranih iz vazduha. Komponenta o vazdušnom napadu bespilotnim letelicama uključivala je upotrebu 194 kamikaza dronova Geran i druge bespilotne letelice različitih tipova koje su se koristile kao mamci. Ukrajinska protivvazduhoplovna odbrana je tom prilikom presrela i uništavala pretnje u vazduhu koristeći zemaljske sisteme i borbene avione, uključujući F-16 i Mirage 2000 5F. Do 10 časa ukrajinske snage prijavile su uništenje 134 cilja u vazduhu, uključujući 25 krstarećih raketa H-101 i H-55SM, 8 krstarećih raketa Kalibr, jednu vođenu raketu H-59, odnosno 69, i 100 bespilotnih letelica tipa Geran. Pored toga, najmanje 10 ruskih raketa je promašilo svoje predviđene ciljeve, dok je 86 bespilotnih letelica izgubljeno bez prijavljenog udara na cilj. Poslednjih meseci Rusija je izvela brojne noćne i raketne i bespilotne napade na Ukrajinu, ciljajući kritičnu infrastrukturu kao što su energetski objekti, transportnu mrežu i urbane centre. Na primjer, 26. avgusta 2024. godine Rusija je pokrenula veliki napad koji je uključivao preko 100 raketa i 100 bespilotnih letelica, uzrokujući žrtve i značajnu štetu na energetskoj infrastrukturi. Slično tome, 17. novembra 2024. godine masovni vazdušni napad ciljao je gradove širom Ukrajine sa ciljem da poremeti snabdevanje električnom energijom. Uvođenje francuskih borbenih aviona Mirage 2000 5F u ukrajinsko ratno vazduhoplovstvo će poboljšati sposobnosti protivvazduhoplovne odbrane Ukrajine, posebno u svetlu nedavne suspenzije američke vojne pomoći, uključujući razmenu obaveštajnih podataka i podršku protivvazduhoplovnoj odbrani Ukrajine. Ovaj borbeni avion je opremljen naprednom avionikom i sposoban za dejstvo AASM Hammer vođenih raketiziranih bombi i krstarećih raketa Scalp EG, a takođe Mirage 2000 5F može da obavlja i misije tipa vazduh-vazduh i vazduh-zemlja. Takva njegova svestranost jača odbrambene i ofanzivne operacije Ukrajine, potencijalno nadoknađujući smanjenu vojnu podršku od strane Sjedinjenih Američkih Država. Međutim, ograničen broj ovih aviona od svega 6 letelica, koliko ih ukrajinsko vazduhoplovstvo za sada ima u svojoj floti, zahteva strateško raspoređivanje kako bi se povećao njihov uticaj na bojnom polju. Ranije je u javnosti prikazan video koji prikazuje let francuskog Miragea 2000 5F u ukrajinskom vazdušnom prostoru, podeljen od strane Telegram kanala Suncokret, što je značilo prvo verifikovano viđenje ovog aviona u Ukrajini.
Raspoređivanje francuskih borbenih aviona je posledica odluke Francuske da prenese ove borbene avione u Ukrajinu i modifikuje ih za operacije vazduh-zemlja. Avioni su sada opremljeni sposobnošću za korišćenje AASM Hammer vođenih bombi i krstarećih raketa Scalp EG i opremljeni su sistemima za elektronsko ratovanje i protivelektronska dejstva. Prenos aviona Mirage 2000 5F u Ukrajinu prvi put je najavio francuski predsjednik Emmanuel Macron 6. juna 2024. godine tokom televizijskog intervjua. Macron je tada izjavio da će Francuska obezbediti Ukrajini ove avione i obučiti 4.500 pilota. U saopštenju nije precizirao broj aviona koji će biti isporučeni ili njihov izvor. U oktobru 2024. godine francuski ministar odbrane Sebastien Lecornu potvrdio je da će 6 aviona Mirage 2000 5F biti prebačeno zajedno sa paketom logističke podrške radi njihove nesmetane upotrebe. Miraži su modifikovani u CAZAUK centru radi integracije sposobnosti tipa vazduh-zemlja po ciljima na zemlji, odnosno da bi dobili višenamenske borbene mogućnosti. Obuka za ukrajinske piloti i osoblje za održavanje sprovedena u vazduhoplovnoj bazi Nancy u Francuskoj, gde je eskadrila 2/3 Šampanj pružila trenažu ukrajinskim pilotima i tehničkom osoblju, koristeći 7 Miraža 2000B dvosede varijante. Po zacrtanom planu prva 3 Miraža 2000 5F isporučena su početkom 2025. godine, a preostala 3 su za isporuku namenjena u prvom kvartalu ove godine. Zbog donacije ovih aviona potrebna su prilagođavanja u okviru francuskog vazduhoplovstva i svemirskih snaga. Pre njihovog prenosa iz flote francuskog ratnog vazduhoplovstva 28 Miraža 2000 5F su bili u aktivnoj službi u okviru grupe de chasse 1/2 Sigognes i eskadrona de chasse 3/11 Corse za misije protiv vazduhoplovne odbrane Francuske. Ove jedinice su operativne u bazama francuskog vazduhoplovstva Lucoil, Les Bains i Djibouti. Njihovo izdvajanje iz flote francuskog vazduhoplovstva je zahtevalo operativno restrukturiranje u okviru francuskog sistema protivvazduhoplovne odbrane, povećavajući pritom oslanjanje francuskog sistema PVO na avione Rafale i Mirage 2000D. Načelnik štaba francuskog vazduhoplovstva general Stefan Mil ukazao je da će smanjenje flote aviona Mirage 2000 5F u jedinicama ubrzati isporuke novih Rafala varijante F4. Međutim, izražena je zabrinutost zbog privremenog smanjenja broja operativnih borbenih aviona u francuskom ratnom vazduhoplovstvu. Borbeni avion Mirage 2000 je razvijen u kasnim 1970-im kao jednomotorni avion sa delta krilom namenjenim da zameni borbene lovce Mirage 3 i Mirage F1. Prvi prototip novog borbenog aviona je leteo 1978. godine, a avion je ušao u službu francuskog vazduhoplovstva 1984. godine. Prvobitno dizajniran za misije prelasti u vazdušnom prostoru, dok su kasnije varijante razvijene i za napade po ciljima na zemlji i strateški udarne misije nuklearnim oružjem, uključujući novu varijantu Mirage 2005, uveden u naoružanje 1990. godine s unapređenjima na radaru, avionici i sistemima naoružanja. Ova varijanta Miragea 2000 je opremljena radarom kompanije Thales RDY, koji omogućava praćenje i napad na više ciljeva istovremeno. Ova varijanta Miragea podrazumeva upotrebu MiG-a infracrvene i radarski vođene rakete tipa vazduh-vazduh. Francuska je nadogradila deo svoje flote aviona varijante Mirage 2000C na standard Mirage 2000 5F, zadržavajući svoju ulogu protiv vazduhoplovne odbrane uz poboljšanje senzora i odbrambenih sistema aviona. Ovi avioni su ranije korišćeni u misijama NATO nadzora vazdušnog prostora, odnosno air policinga. Mirage varijante 2000 5F ima maksimalnu brzinu od 2,2 maha, operativni plafon od 15.240 metara i dolet koji varira zavisno od misije u kojima se upotrebljava, a procenjuje se na oko 3300 km.
Mirage varijante 2000 5F je prvi francuski borbeni avion koji integriše sposobnosti ispaljivanja raketnog naoružanja po principu ispali i zaboravi, radi napada na više ciljeve istovremeno na velikim udaljenostima. Modifikacije napravljene za Ukrajinu, uključujući integraciju krstarećih raketa Scalp EG i AASM vođenih raketiziranih aviobombi, povećavaju njegovu sposobnost preciznog udara po ciljevima na zemlji. Dodatno poboljšanje protiv elektronskog dejstva su napređena za borbu protiv ometanja elektronskih protimera. Sve u svemu Mirage 2000 5F ima za cilj da dopuni postojeću ukrajinsku flotu aviona iz sovjetske ere i F-16 lovaca isporučenih sa zapada, radi pre svega podrške ukrajinskim oružanim snagama u dejstvu po ciljima na zemlji i odbrani vazdušnog prostora Ukrajine, a manje u misijama prevlasti u vazduhu, pre svega zbog premoći ruskih vazdušno-kosmičkih snaga u tom domenu.